Laka mu crna zemlja, Rade Krstanović iz Gradiške, koji je imao 30 godina, preminuo je danas od posljedica zadobijenih povreda u saobraćajnoj nesreći. Saobraćajna nesreća se dogodila 30. decembra na autoputu Banja Luka Gradiška kod mesta Romanovci. Kako je ranije saopšteno, u ovoj nezgodi koja se dogodila u 6:56 učestvovali su i Audi kojem je upravljao Niko Nestorović 66 iz Teslića i Mercedes ML za čim je upravljačem bio Asmir Šibonji 41 iz Zavidovića, prenosi Moja Gradiška.